je Ukrajina rat, najnovije vesti. Britanski obaveštajac upozorava Kijev. Rusi su u idealnoj situaciji, imaju veliku prednost. Ako padne Bahmut, neće da ga vratiti. Bivši oficir vojno-obaveštajne službe Velike Britanije, Philip Ingram, objašnjava kako vlažno i hladno vreme u Ukrajini utiču na operacije na frontu. Ingram tvrdi da će vlažno vreme pomoći Rusiji da se odbrani od ukrajinskih napora, da povrati zemlju i da će otežati napad snagama u Bahmutu u istočnoj Ukrajini. On je u svojoj izjavi za Sky News rekao: "Zemlja kod Bahmuta je veoma močvarna, ona usisava i lepi stvari. Guseničarska oklopna vozila su dizajnirana da imaju veću mobilnost na teškom terenu, ali čak i ona imaju svoja ograničenja. Ako želite da efektivno manervišete oklopnim formacijama, onda morate da ih pomerate van puteva, preko zemlje. Veliko blato nastalo obilnim kišama pomaže odbrambenim operacijama Rusije u ovom trenutku. Vreme diktira kada će se dešavati sljedeći veliki manervi", zaključuje Ingram. Bahmut u regionu Donjecka suočava se sa intenzivnim ruskim napadima od avgusta. Na svom dnevno obaveštenom briefingu Ministarstvo odbrane Ujedinjenog kraljestva je u subotu saopštilo da Moskva dejstvuje ogromnom količinom vatrene moći duž linije fronta u blizini Bahmuta. Oružane snage Ukrajine i dalje intenzivno granatiraju Varšalovski okrug Donjecka. Saopšteno je da su rakete Grad Milers stigle u područje Donbas, Arene, a oštećen je čuveni spomenik Lopti.